Gdje je nama Slaven? Slavene? Kako umijete životinja. Prede. Prede. Vidi ga. Ivo se se ovdje nalazit. Idemo u šetnju. Idemo u šetnju. A što kažeš na šetnju, Slavene? Šta kažeš na šetnju? Opa, šta je ovo bilo? O Isuse! Transformacija, vidiš ti to? Dobar, Slaven. Slavene! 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 O Isuse, šta je ostalo od tebe? Transformirao se cijeli. Slavene, ajmo buđenj. Slavene! Ajmo Slavene, diži se. Opa. Evo. To ti ne treba glava. Ajmo Slavene. Slavene!